Stvarno, ti ukrato, kako je pravilno, kako vika tamo, šo da pram ili šo da pra? Ukrato. Ne može šo da pra, ne vika tako. Šo da pra? Šo da pra? Da brečiš petam šo da pra. Ne, ne, da ne, mu vikam kako tebe će ti. Ako ti inače vikaš tebe? Ne, ne. Što da pravu? Ne bih te snimam, ne te slikam. Što da pravo, što da činu? Što da pravo? Kude ti ideš ide? Brka, ne brka, nego krčan.